Na te četiri lokacije u Beogradu brzina kretanja vozila ograničena je na 50 km na sat. Reč je o bulevaru Mihajla Pupina, kod Brankovog mosta, na raskrsnici bulevara Nikole Tesle i ulice Ušće, raskrsnici ulice Antifašističke borbe i Jurija Gagarina, kao i u bulevaru Kralja Aleksandra kod pijace Đeram. Postavljeni sistemi za automatsku detekciju prekršaja sastoje se od 20 kamera. Zamenik načelnika uprave saobraćene policije Bojan Radovanović je za Radio Televiziju Srbije rekao da se pri određivanju lokacije gde će se postaviti sistem gledaju kriterijumi kao što su broj saobraćenih nezgoda i njihove posljedice, indikatori ponašanja u saobraćaju, crne tačke. Govoreći o četiri nove lokacije gde je sistem postavljen, Radovanović je naveo da je upravo na području opštine Novi Beograd od početka godine u saobraćenim nesrećama poginulo 13 osoba. Ukazao je da je već u prva 24 sata od kada sistem funkcioniše na te četiri lokacije zabeleženo 5 ekstremnih prekoračenja brzine sa više od 30 km na čas iznad ograničenja. On očekuje da će sistem delovati preventivno na vozače i odvratiti ih od prekoračenja brzine. Što se tiče procedure kažnjavanja, nakon što se detektuje prekršaj i prepozna registarska tablica, uputi se poziv vlasniku vozila sa obavezom da u roku od 8 dana dostavi podatke o osobi koja je upravljala vozilom. Potrebno je da se policiji dostavi nesporni dokaz o osobi koja je bila za volanom u vreme izvršenja prekršaja, objasnio je Radovanović. Dodaje se da pod dokazom podrazumeva pisana izjava overena kod nadležnog organa, gde je vozač koji je upravljao potvrđuje da je tada bio za volanom. Kao što je slučaj sa svim novčanim kaznama koje se tiču oblasti saobraćaja, počinilac prekršaja plaća polovinu propisane kazne ukoliko je uplati u naznačenom roku. Prema njegovim rečima, prekoračenje brzine i kretanje je jedan od dominantnih faktora kada je reč o saobraćajnim nezgodama, naročito sa smrtno stradalnim učesnicima. Radovanović je naveo da se planira postavljanje sistema i na drugim lokacijama, što će se raditi fazno. Prema planu za Beograd, sistem bi trebalo da se postavi na 51 lokaciji. Istakao je da pored prekoračenja brzine i prolaska na crveno svetlo, sistem za automatsku detekciju kontroliše i nekorišćenje sigurnosnog pojasa, upotrebu mobilnog telefona, nepravilno prestrojavanje, neustupanje prvenstva prolaza. U Srbiji se takvi sistemi nalaze na 131 lokaciji.